Nakon što smo ostvarili svoj prvi spoljnopolitički cilj, a to je članstvo u NATO u 2017. godini, potpuno smo se usredsredili na ono čime smo se inače bavili kao jedan od prioriteta, a to je naša evropska agenda. Crna Gora je nakon ovoga otvaranja pretposlednjeg poglavlja čvrsto ostala predvodnik i lider evropskog procesa u regionu, pa se nadamo da ćemo pod rumunskim predsjedanjem otvoriti i posljednje poglavlje. Kao predsjedavajuća zemlja Američko-Jadranske povelje učinili smo ogromne napore, onoliko koliko je bilo u našoj moći, naravno, da Makedonija dobije poziv za NATO i da Bosna i Hercegovina dobije godišnji nacionalni program za također za NATO. Oba cilje su ostvarene. Žao nam je što je, kako je i predsjednik države konstatovao prije neku noć u svom intervju, što je došlo do, ajde da kažemo, opterećenja odnosa između Srbije i velikog broja njenih susjeda i iz regiona. Mi smo samo prijatelji sa Srbijom i zemljama u regionu, ali nismo ni čiji sateliti, niti ćemo biti. Mi slijedimo svoju politiku i svoj kurs. Branili smo je i od mnogo većeg i moćnijeg aktera u međunarodnim odnosima kada je to bilo potrebno. Ne zato što želimo sukobe sa nekim, nego zato što samo želimo pravo na sopstveni izbor. Što se tiče Interpola, glasali smo kako smo već glasali i ranije. Mi spadamo među 100 i nešto zemalja koje su priznale Kosovo i smatramo da treba da učestvuju u međunarodnim organizacijama. Mi smo zemlja koja je jasno opredeljena. Crna Gora ne vodi nesvrstanu politiku. To je vrijeme prošlo. To je bilo vrijeme Hladnog rata i Jugoslavije. Mi smo danas članica NATO-a i bit ćemo sutra članica Evropske unije. Saradnja među našim državama je razgranata, imamo mnogo zajedničkih interesa i naravno postoje otvorena pitanja u nekim slučajima. I ta pitanja nisu laka. Naročito su tri ostala kao nasljeđe bivše Jugoslavije. To je neriješeni odnosi Srbije i Kosova. Konačno zatvaranje pitanja Makedonije, pitanja imena Makedonije i nastojanje da se Bosna i Hercegovina učini što funkcionalnije od država. Rusija je generalni protivnik proširenja NATO. Pa se tako protivi svakom novom pojedinačnom članstvu u NATO. Nastoji koliko je u njenoj moći da omete zemlje kandidate. A bez obzira na deklarativne izjave, ja mislim da Rusija ne gleda blagonaklon i na evropsku agendu naših zemalja. I da je možda Evropska unija na neki način stvarna meta ruske spoljne politike.